Generalni sekretar NATO-a je u Podgorici poručio kako je Crna Gora jak partner organizaciji, jak kandidat za članstvo te jak lider u regionu kada je u pitanju sigurnost. Ono što će odigrati veoma važnu ulogu u naredna dva mjeseca i nakon toga je da Crna Gora nastavi raditi na reformama. U decembru će ministri vanjskih poslova članica donijeti odluku o pozivu Crnoj Gori u članstvo u NATO. Članstvo u NATO za vas i za nas je win-win situacija i važno je za sve segmente društva. Već ste uradili mnogo kao NATO partner u Afganistanu te na Kosovu. Crnogorski premijer poručio je kako je ono što je do sada Crna Gora uradila u oblasti reformi, a posebno u oblasti vladavine prava, više nego što je bilo traženo od njih. Đukanović u ovim reformama vidi elemente evropske stabilnosti na kojima svi moraju raditi. Kakvi god rezultati bilo koje pojedinačno zemlje bili, oni nisu dovoljni, da je jako važno da region u cjelini nastavi magistralnim putem pune evropske i euroatlantske integracije, da je to jedina garancija da ćemo unaprijediti stabilnost i stvoriti uslove za intenzivan ekonomski i demokratski razvoj. Složili smo se da je Crna Gora uzoran primjer na tom putu, da prednjači, da može da predstavlja vrlo posticajan uzor drugim zemljama i da je zbog toga i, da kažem, naš optimizam u pogledu izvjesne evropske i euroatlantske perspektive Zapadnog Balkana čvršći i pouzdanji. Crna Gora će i pored najava da će se Sjedinjene Države povući iz Afganistana nastaviti raditi na misijama u kojima već učestvuje, te neće smanjivati broj vojnika koje ima u njima. Crna Gora je također pohvaljena zbog napretka i razvoja koji je postigla u proteklim godinama, a koji je stavljena na prvo mjesto po razvoju među zemljama regiona.